Solano, vaše ekscelencije, ambasadori, dame i gospodo, zahvaljujem na pozivu da učestvujem na današnjoj ceremoniji predaje dužnosti dosadašnje kontakt ambasade za saradnju Srbije sa NATO-om, ambasade Grčke i preuzimanje ove dužnosti od strane ambasade Norveške. Zadovoljstvo mi je da istaknem odličnu saradnju koju smo prethodne dve godine imali sa ambasadom Grčke na unapređenju partnerske saradnje Srbije i NATO. Ne sumnjam da će saradnja biti dalje unapređivana u dvostranom interesu i u 2019. godini uz podršku Norveške, zemlje sa kojom Srbija ima izgrađene odlične političke i ekonomske odnose, kao i Holandije, takođe našeg važnog partnera, čija će ambasada, kako nam je najavljena, u skladu sa dogovorom sa Norveškom, preuzeti tu ulogu u 2019. godini. Distinguished General Marinelli, Distinguished General Portolano, Excellencies, Ambassadors, Ladies and Gentlemen, I would like to thank you for the invitation to take part in today's ceremony of handing over the duties of the Contact Point Embassy for Cooperation between Serbia and the NATO, of the Embassy of the Hellenic Republic, and the assumption of these duties by the Embassy of Norway. It is my pleasure to say that the great cooperation that we have had during